Uz baklje, pljesak i slavonske pjesme, župljani župe preslavnog imena Marijina iskazali su zahvalnost svom omiljenom svećeniku. Velečasni Ivan Jurić 18 godina proveo je u službi u Osječkom Donjem gradu, a sada svoj put nastavlja u Retfali. Pamtit ćemo ga, cijeli naš život je obilježio od rođenja djece pa do svih sakramenata i po izuzetnoj dobrodi, predanosti i radu sa svojom zajednicom župljom. Jeste tužni, nedostajat će vam? Pa da. Ali kako je i rečeno, otvaraju se neka nova vrata, mi uvijek možemo s njim ostati u kontaktu. Po njegovoj sposobnosti da iskaže misli koje osvajaju ljudi, on ostavlja dubok, što se vidi iz ovoga, jedan dubok utisak na ljude. I zato je to takav odaziv i zato je dobio takav aplauz. Župnik Jurić zaslužan je za žive jaslice, obnovu crkve, cjelodnevno klanjanje u crkvi Gospe Snježne i izgradnju pastoralnog centra, a posebno će ostati upamćen po svojim nadahnjujućim propovjedima koje su u životima vjernika ostavile poseban trag. Jer izvanredno raste vaša vjera i množi se ljubav svakoga od vas prema drugima, tako da se mi sami po crkvama Božim vama ponosimo zbog vaše postojanosti i vjere u svim progonstvima i nevoljama koje podnosite. One su najava pravednog suda Božjega, da ćete se naći dostojni kraljevstva Božjega za koje i trpite. Neka vas Bog učini dostojnima poziva i snažno dovede do punine svako vaše nastojanje oko dobra i dijelo vaše vjere, da se proslavi ime Gospodina našega Isusa u vama. Nadao sam se da ću ovdje dočekati mirovinu i umrijeti. Nisam bio spreman otići iz ovakve sredine, kazao je prečasni Ivan Jurić, koji je imenovan novim župnikom župe Uzvišenja Svetog križa u Retfali. Koliko god čovjek htio držati se onako po strani, nije bilo moguće zato što su mi ti ljudi prirasli srcu, a vidim i ja njima. Zahvalan sam im, nisam se nadao da ćemo imati ovakvu misu kao da je božićna misa ili da je polnočka, gdje sam osjetio jednu zahvalnost ovih ljudi s kojima sam zaista i prijateljski i svećenički proživio 18 godina. Rekao bi i u žalosti i u radosti. Oproštajna zabava posebno ga je dirnula. Ja sam htio da to bude jednostavno, ali oni su to podigli na vrlo jedan visoki rang, pa vidim da je i to pun pogodak, da su ljudi isto radosni i druže se. Uvijek mi je nekako bio cilj okupljati ljude i družiti se na jednoj ovako pozitivnoj razini. Pa to ste i uspjeli, čuli smo samo najbolje o vama. Ima vremena još kad umrem, onda ćemo pričati o tom. A Donjogradsku župu je prema odluci Đakovačko-Osječkog nadbiskupa Đure Hranića napustio i župni vikar Nino Perica, koji je premješten u Sarvaš. Suze su sve rekle, evo, veličanstveno, zaista. Počeli, oni su posijali sjeme, oni su podigli, naučili, odgajali. Ja vjerujem da to treba ostati i samo rasti. Za kraj velečasni Jurić svojim je župljanima poručio da ih voli i da će ih zauvijek nositi u srcu.